Jutros oko 7 časova vatra je otvarana po srpskim položajima na Uriji, Kopčiću, području Brda Strahinjača i sela Bašići na Srbogranskom ratištu. Žestok pješadijski napad izveli su pripadnici muslimanske vojske i na srpske odbrambene položaje u rejonu Semešnice. Na sva ova dejstva srpski borci odgovorili su istom mjerom. Prve odbrambene linije ostale su čvrste i stabilne. Kako saopštavaju srpski vojni izvori, primijećena su pregrupisavanja i dovođenje svježih muslimanskih snaga na pravcu Turbe Komar, što bi moglo značiti da će oštrica novih muslimanskih dejstava biti usmjerena na tom pravcu. U posljednjih nekoliko dana učestali su kombinovano artiljerijsko-pješadijski napadi pripadnika tzv. Armije Bosne i Hercegovine iz pravca Turbeta na Voćnjak i Varošluk. Srpski borci kao i do sada na ovim terenima uspješno odolijevaju, ne uzmičući ni za stopu pred neprijateljskim jedinicama.